12. godinu za redom Đački parlament Prve Kragujevačke gimnazije trudi se da srednjoškolcima nizom akcija edukativno-humanitarnog i zabavnog karaktera upotpuni svakodnevicu. Tokom godine realizuju se brojni projekti poput Noći muzeja, pozorišnih susreta gimnazijalaca, Hoću neću baš taj fakultet, koji pokreću mlade srednjoškolce da budu aktivniji. Prvi put ove godine parlament gimnazije za sve srednjoškolce grada organizovao je sportske dane, kao manifestaciju kojom obeležavaju kraj letnjeg raspusta. Sportski dani organizuju se prvi put u Kragujevcu ove godine i za cilj imaju da pokrenu naše mlade sugrađane da što bolje provede ovaj kraj raspusta. Znači, imaju da biraju različiti turnije na koji se mogu prijaviti i da tako, da kažem, kvalitetnije provedu svoje vrijeme, a pored toga i osvoje različite nagrade. Projekat Sportski dani je u toku i realizuje se od 24. do 28. avgusta u Velikom parku. Do sada je održan turnir u košarci, organizovana su predavanja o američkom fudbalu, stonom tenisu i badmintonu, kao i takmičenje u odbojci na pesku. Đački parlament Prve Kragujevačke gimnazije će se u buduće truditi da motiviše i podstiče mlade na akciju kreativnost, zdrav način života i druženje, a u toku je i izrada plana za predstojeći Eco Street Party.